Predstojeća pozorišna sezona, prema rečima direktora Šabačkog pozorišta Zorana Karajića, biće jedna od najtežih u protekloj deceniji. Ipak, uprkos problemima, ističe Karajić, planirano je za kraj 2014. i prvu polovinu 2015. godine trebalo bi da zadovolji poklonike drame u Šapcu. Revija teatar na pravom putu otvara sezonu, a Šapčanima će se na velikoj i maloj sceni od 1. do 7. oktobra predstaviti uz domaći ansambl iz Lazarevca, Mitrovice, Zrenjanina, Vranja i Tuzle. Predstave su vrlo interesantne, ima ih i od savremenih, kao što je recimo vranjska predstava Autoput, do klasike, do Krleže koju izvode glumci Zrenjaninskog pozorišta. Bio sam na toj premijeri i veoma mi se dopala predstava. Očekujem da će publika doći i videti kako je trenutno stanje u Srbiji, u teatrima Srbije van Beograda. Tokom prošle sezone ovdašnje pozorište je sa 5 predstava učestvovalo na 12 festivala, a nekoliko je bilo međunarodnog karaktera. Mi smo ove godine već bili na 6 festivala, od toga su 2 internacionalna. Na jednom nismo bili, a pozvani smo, to je vrlo poznati festival u Bugarskoj, ali je to bilo vreme poplava, pa nismo hteli da idemo. Bili smo, po prvi put je Šabačko pozorište uzelo učešće na Sterinom pozorju, koje je najveći festival u ovoj zemlji, i doneli smo 2 nagrade od toga. Već do kraja 2014. godine šabački glumci nastupit će na 3 domaća festivala. Idemo na festival Joakim Vujić, za nas veoma značajan, 50. jubilarni. Idemo na taj novi, relativno novi festival u Mladenovcu, na kome su uglavnom samo beogradske predstave i Šabačko pozorište. Uglavnom već nekoliko puta smo bili tamo i pozvani smo, na moje veliko zadovoljstvo, na dane Zorana Radmilovića u Zaječaru. Osim Revije, tokom oktobra na scenama Šabačkog pozorišta biće izvedena 31 predstava za decu i odrasle.